Agilna uprava ženskog odbojkaškog kluba Gacko proteklog vikenda organizovala je dvodnevni turnir na kome su svoje znanje i umijeće pokazale ekipe iz regiona BiH, Crne Gore i Republike Hrvatske. Publika je imala šta da vidi. Pored domaće ekipe nastupile su odbojkašice iz Herceg Novog, aktualni prvaci Crne Gore, a tu su bile i ekipa Luke Bar, višestruke prvakinje Crne Gore, ali i ekipa Kaštela iz Hrvatske. Odbojkaška druženja prilika su i za odbojkaške razgovore. Domaćini turnira imaju mnogo razloga za zadovoljstvo. Dobili su značajnog sponzora, kompaniju Swiss Lion iz Trebinja, tako da će u narednom periodu nastupati pod imenom Gacko RDT Swiss Lion. Gospodine Tepavčeviću, svaka nova godina pred ženskim odbojkaškim klubom Gacko je, čini mi se, nova godina dokazivanja. Podižete stepenicu ili ljestvicu uspjeha iz godine u godinu, pa je li to i koliko teško s obzirom da znamo u kakvom se vremenu živi i da dolazite iz malog grada? Pa upravo ste, svake godine ženski odbojkaški klub Gacko ima osjetan napredak. Gacko jeste malo mjesto, i dalje većina igračica odavde rođenih u Gacku. Imali smo dva pojačanja iz Srbije. U narednom periodu očekujemo još jedno pojačanje, a o tome ćemo nešto naknadno. Što se tiče financijske situacije, pred ženskim odbojkaškim klubom Gacko su neka bolja vremena. Potpisali smo sponzorski ugovor sa kompanijom RD Swiss Lion. Oni su nam generalni sponzori. Promijenili smo naziv kluba, ženski odbojkaški klub Gacko, u ženski odbojkaški klub Gacko RD Swiss Lion. To je nešto čemu stremi, čini se, svaki sportski kolektiv. Sigurno će sada biti rasterećenije i laganije ići u sezonu, ali opet sezona traži i dosta odricanja. Pa sigurno, ali ovu priliku koristim da se zahvalim gospodinu Rodoljubu Draškoviću, koji je i prepoznao kvalitet njegovih gačanki. Mi se nadamo da ćemo opravdati to ukazano povjerenje. Očekujemo i tešku premijer ligašku sezonu, kao i nastup u Ligi šampiona, ali mislim da u toku ovih priprema već naš klub je pokazao da smo u dobroj formi i da ne bi trebalo da bude problema ni po pitanju osvajanja titule kupa i prvaka Bosne i Hercegovine. Da, ali čini mi se nekako sve oči javnosti suprte na kvalifikacije za Ligu šampiona. Zaista je grupa teška, ozbiljna, rivali iz renomiranih sportskih sredina, Herceg Novi sa kojim ćete igrati ovdje, ekipa iz Belgije pa Mladost Zagreba, neće biti lako. Pa sigurno da neće biti lako, ali sigurno da ćemo i mi se potruditi da pokažemo svo naše umijeće i znanje onako kako najbolje znamo. Raduje nas i to što zaista u klubu vlada jedna prava atmosfera. Nadamo se da ćemo i u Ligi šampiona napraviti zapažene rezultate. A nekako ja volim da pitam za omladinske kategorije, po meni, a eto, nadam se da ćete se složiti sa mnom, bez dobrih omladinskih kategorija, bez dobrog rada, ni seniorskih rezultata nema ili su makar blijedi. Pa sigurno, mi smo od ove godine ponovo prijavili da igramo i drugu ligu Republike Srpske. Prije svega te naše djevojke imaju dosta utakmica da na taj način stasavaju za prvi tim. Naravno, u prethodnom nekom periodu se malo propustilo, potom je pitanju. Ove godine smo pojačani u trenerskom kadru, radimo i sa školom odbojke i radimo sa svim uzrastima, dobili smo i nekih dodatnih termina ovdje u dvorani, što će sigurno da unaprijedi i kvalitet rada samog kluba, ali sigurno i te talentovane djevojčice, da i one što bolje napreduju ka prvom timu. Nekako svi u Gacku, a Boga mi i u Hercegovini, se pitaju šta će biti sa sportskom dvoranom, svi čekaju kad će Gačani sportski kolektiv iz Gacka dobiti novi sportski krov. Nažalost, taj objekat je trebao biti davno završen, on je odavno trebao Gacku, i ne samo zbog ženske odbojke, već i zbog drugih sportova. Već 3 godine se ništa ne radi po tome pitanju. Apelovali smo mi, sportski radnici, da se preduzmu konkretni potezi i da se ta dvorana konačno završi i dovede u funkciju. Mislimo da bi to trebao da bude glavni prioritet vlasti u Gacku, ali i na nivou Republike, jer značaj sporta je značaj za omladinu i te dvorane bi bio ogroman. Ali vidim, vi ste pritajeni optimista, vjerujete da ćete odbraniti titule, ali nije lako, lakše kažu osvojiti nego odbraniti. Pa sigurno da ima, da je tačno i to da je lakše osvojiti nego odbraniti, ali sa ovim igračkim kadrom i pojačanom ekipom ne sumnjamo da ćemo ponoviti rezultat djevojaka koje su ostvarile prošle godine. Luka Bar,
tim sa kojim ženski odbojkaški klub Gacko ima lijepu saradnju, kako bi rekli u Hercegovini, lijepo gledanje. Došli ste u Gacko na jedan turnir koji nekako nameće gospodine Milašiću pitanje da li je možda ovom regionu potrebna jedna vrsta regionalne ženske odbojkaške lige. Prvo, drago mi je što sam u Gacku, nisam bio 5-6 godina. Gačani su bili naši gosti prošle nedelje i tamo su jako dobro pokazali, bili su prvaci na našem tradicionalnom Port Kupu. Što se tiče vašeg pitanja regionalne lige, naravno da je izuzetno bila potrebna, međutim to imaju pravila koje određuju kako se regionalno povezuju, CEV to diktira i ja za sad nisam čuo da je bilo nekog interesovanja. Bila je uvijek priča po kuloarima ili kad se sretnu odbojkaši i mi bi se vjerojatno vrlo lako dogovorili, jer to donijelo sigurno svima korist, međutim pretpostavljam se da je glavni problem u novcu. Tempiranje forme vaše ekipe, da li je ovaj turnir došao u pravo vrijeme? Sigurno, nama uskoro za 15 dana počinje liga. Mi smo već igrali, kažem, prošle nedelje protiv ekipe iz Gacka. Oni su nas dobili 3-1, igrali smo protiv ekipe Marine Kaštele iz Kaštel Kambelovce i oni su nas dobili 3-1. Ova ekipa iz Herceg Novog je sigurno nivo iznad ostale tri ekipe koji učestvuju na ovom turniru, tako da ja samo očekujem da se djevojke bore za svaku loptu i za svaki poen i da dobro ovo posluži za dobar trening i za dobro igravanje za našu predstojeću sezonu u Crnogorske ligi. U ženskoj odbojci u Crnoj Gori lider je ekipa iz Herceg Novog. Da li će ove godine, oni rekao ste da su oni ipak nivo jedan više, koliko može Luka Bar i gdje je mjesto Luki Bar u ovogodišnjem šampionatu? A mi u Luci Bar smo svjesni da i prošle ove godine jednostavno to su ozbiljna priča napravljena u Herceg Novom. Do prošle godine mi smo bili lideri crnogorske ženske odbojke. Luka Bar je sinonim za crnogorsku žensku odbojku. Sijaset igrača ozbiljnih, baš preozbiljnih osvajača Lige šampiona, nosilaca medalje, Silija Popović, libero Srbije, je sa 18 godina otišla iz Bara, svjetski prvak, olimpijski vice šampion, zaista puno djevojaka igrala Euroligu, međutim, jači kači. Da, ali stvaranje jednog sistema dugoročno je ipak pun pogodak. Da, mi trajimo već, evo, baš kad su bili naši prijatelji iz Gacka, iz Kaštela, mi smo stavili 30 godina postojanja lučkog odbojkaškog kluba Luka Bar, prije toga je par godina postojao Mornar, 30 godina je fina tradicija za žensku odbojku, u Crnoj Gori se malte nije ni igrala tada kad smo mi počinjali sa radom, nadam se da će to trajati narednih desetljeća, što bi rekli. Gospodine Kruniću, najprije dobrodošli u Gacko i dobrodošli na ovaj turnir koji je, čini mi se, prijeko potreban odbojkašicama na ovim prostorima. Hvala na dobrodošlici, pa da, turnir je stvarno odličan, mislim da odavno nije bio jači turnir na prostorima Hercegovine, ženski turnir. Igrao se i rado smo se odazvali pozivu, bez obzira što smo u kvalifikacionoj grupi za Ligu šampiona. To su naši veliki prijatelji, igrali smo i prošle godine 3 puta prijateljske utakmice, tako da rado dođemo svaki put u Gacko. Ekipe iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz BiH i sigurno dosta izazova za jedan period kada otprilike treba tempirati formu. Kažu da se obično tempira forma za najvažnije takmičenje. Tako je, nama je najvažnije takmičenje već za mjesec dana. Ta kvalifikaciona grupa za Ligu šampiona, voljeli bismo sigurno da je malo kasnije, da je u decembru, januaru, februaru, bili bismo puno spremniji s obzirom da imamo puno novih igračica, ali šta je tu je, krenuli smo na vrijeme, odigrat ćemo dovoljno 10 do 11 prijateljskih utakmica i 2 kola lige do tog kvalifikacionog turnira, mislim da će biti dovoljno i da ćemo biti spremni. Pred vama je sigurno dosta izazova, ono što je istina je da odbojkaški klub Herceg Novi, odnosno ženski odbojkaški klub iz Herceg Novog, piše jako lijepu priču i stvara jednu jako dobru ekipu. Pa skrenuli smo pažnju prošle godine na sebe, stvarno. Prvi put se desilo u Evropi da neka ekipa u bilo kojoj ligi Evrope osvoji i kupi prvenstvo bez izgubljenog seta. Mi smo to uspjeli i nekako smo skrenuli priču, zainteresovali smo i domaću javnost, a boga mi i inostranu javnost. Svi se sad pitaju otkud to odjednom u Herceg Novom, inače poznat po ženskoj i muškoj košarci. Ali eto, dobro guramo za sad, nadam se da ćemo i ove godine opravdati očekivanja. Kako kažu odjednom, ništa se život ne događa slučajno, ali za dobar klub treba imati dobru infrastrukturu, dobre mladinske kategorije i to je preduslov za dobar seniorski tim. Pokušavamo u svemu tome iz dana u dan napredovati.
nekako dobili smo malo bolji status i ove godine u gradu, dosta bolje termine nego prošle godine, radimo dobro i kvalitetno i u omladinskoj školi. Reću da mislim da na prostoru Balkana nema besplatne omladinske škole osim u odbojkaškom klubu Herceg Novi. To je sve zbog promocije odbojke i zbog privlačenja što većeg broja djece da bi što prije dobili svoje mlađe kategorije kvalitete. Sad dva pitanja malo šaljiva za kraj. Rekao ste Krunić Ljubinje. Da, Krunići su iz Ljubinja. Vi ste u Crnoj Gori, ostavljate jedan jak pečat. Jeste, Ljubinje, ja to uvijek s ponosom ističem odakle sam i šta sam i kuda god sam igrao po Evropi i u Hrvatskoj i svuda, nikad me nije bilo sramota reći da sam iz Ljubinja, naprotiv to. To je odbojkaški grad. Tako je, to s ponosom govorim i Ljubince i poznaju po odbojci. Tako da u nedjelju završavamo našu ovu turneju, spuštamo se i u Ljubinje na jednu revijalnu utakmicu sa djevojčicama, što će nam biti jako drago. I to je to. Drugo pitanje za kraj, šaljivo je to, će li biti nekih skrivanja aduta s obzirom da igrate sa ekipom Herceg Novog i u kvalifikacijama za Ligu šampiona, hoće li biti taktiziranja sa jedne i sa druge strane ili se već dobro poznajete? Pa mislim da se mi dobro poznajemo, da se tu nema šta puno sakriti. Naravno, igrat ćemo na jedan način i dobro izanalizirati taj način je li nam donio dobrog ili lošeg. Pa ako nije bilo dobro, mijenjat ćemo u zvaničnim utakmicama, ali mislim da će jednima i drugima jako dobro doći ove utakmice. Ne ste nam zamjeriti ako poželimo da prvo bude da i Gacko, a i vi ostvarite plasman dalje. Pa svako ima pravo na svoje želje, tako da nema zamjeranja. Sa nama je mlada odbojkašica ženskog odbojkaškog kluba Gacko, Marija Koprivica, koja će na najprije otkriti tajnu koliko ima godina. Napunila sam 17. 17 godina. Trener reče, kaže, Marija će dati izjavu. Znači, Marija je jedna od najtalentovanijih. Pa kako ti, Marija, izgleda trenirati sa ovim ipak iskusnijim igračicama, da kažemo, asovima? Može li se šta naučiti od njih na treningu? Pa, prije 4 godine sam prešao u prvi tim i smatram da sam prešao posao da ne bi bilo ovakvih uspjeha i da sam od njih pokupila mnogo iskustva i dobrih pokreta i sve ostalo. Znači, ti si osvojila titulu, ali tako? Jesam, bila sam članica 12 prvih. Dakle, sa 13 godina ste ušla u prvi tim, davno je to bilo? Jest. Sada ste 17 godina, na kojoj poziciji igraš? Igram na poziciji libera, dosta sam bila drugi libero, ali pošto sam sve godine napustio naš prvi libero, sad sam prešla na prvog. Znači, prvi libero tim? Da. Odlično, bravo. Ajde da nam kažeš kako je bilo na turniru u Baru, čuo sam da ste bile odlične. Pa otišli smo sa velikim ambicijama, potrudili smo da osvojimo, dali smo sve od sebe, još smo u pripremnom periodu, ali smatramo da smo na visokom nivou i da ćemo isto pokazati na ovom turniru. Koliko je bilo utakmica u Baru? Imali smo 3 utakmice i sve 3 smo pobijedili. A danas vas očekuje, u stvari sutra, Herceg Novi i sa kojim ćete voditi borbu u Evropi. Kažu da su Novljanke jake, šta ti misliš? Pa i prije smo igrali sa njima, uvijek smo bili bara, nadamo se, sad imamo veliki motiv, daćemo sve od sebe i više nego prije, tako da mislim da bi trebali pobijediti tu. Da li bi bolje bilo izgubite u Gacku, a pobijedite u Zagrebu? Pa najbolje je bilo da svuda pobijedimo i nadam se da će tako biti. Ajde sad nam otkriju koju školu ideš, kakav si đak i kako uspijevaš obaveze školske i trening da uskladiš? Idem u srednjoškolski centar Pero Slijepčević, četvrti sam srednje, odličan sam đak, pa nije lako, ali dajem sve od sebe i onda... A koja škola? Mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje. E pa dobro, sad kad završiš školu, šta će biti prioritet, škola ili odbojka? Pa potrudit ću se da nađem neki balans, ali zavisi kako će se pokazati ove sezone. U školi ili na terenu? Na terenu. Da, ja želim da budeš uspješna na oba terena, i na školskom i na odbojkaškom, i puno uspjeha u životu. Hvala. Hvala puno. Od starta se vidjelo da su domaće odbojkašice itekako ubjedljive. Prva dva meča protiv ženskog odbojkaškog kluba Marina Kaštela i Luke Bar slavili su sa maksimalnih 3-0 u setovima, a u sjajnoj utakmici sa odbojkaškim klubom Herceg Novi, ekipom sastavljenom od brojnih internacionalki iz Rusije, Bugarske, Turske i Kanade, izgubile su jedan set, bilo je na kraju 3-1. Nakon ove pobjede Gačanke su podigle pehar namijenjen pobjedniku, a njihova članica Ivana Radović je bila najbolja učesnica turnira. Vrijedi za kraj napomenuti da će Gačanke i Novljanke se ponovo sastati i to vrlo brzo u kvalifikacijama za Evropsku ligu šampiona koja se igra uskoro u Zagrebu. Samo u MaxBetu. Registruj se, uplati depozit i čekate 10 dana besplatne igre. Kod nas nema sitnih slova, komplikovanih uslova, točka sreće i neizvjesnosti. Provjeri. MaxBet. Život je igra.